I Rijaset islamske zajednice u Bosni i Hercegovini izrazio je zabrinutost vešću o rušenju versko-kulturno-obrazovnog objekta u Zemun polju, koje su zbog nedovršene procedure sinoć organizovale vlasti Republike Srbije. Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini razume potrebu da se sprovode zakoni Republike Srbije, ali insistira na tome da se istovremeno moraju poštovati verske slobode svih građana i omogućiti im da na legalan način ostvare svoja prava. Već duže vremena islamska zajednica u Bosni i Hercegovini i međunarodne organizacije upozoravaju na probleme sa kojima se susreću muslimani u Srbiji u ostvarenju osnovnih verskih prava, kao što je pravo na okupljanje i izgradnju verskih objekata. Načinom na koji je ovaj verski objekat srušen i pored protivljenja građana u predramazanskim danima, šalje se loša poruka i narušavaju nastojanja da se u Srbiji i regionu obnovi poverenje. U Rijasetu islamske zajednice u Bosni i Hercegovini se nadamo da će se sinoćna greška ispraviti i da će muslimani u Srbiji i njene vlasti čim pre iznaći rešenje kako bi se omogućila legalna izgradnja verskih objekata i džamija, koje su već duže vremena potrebne vernicima i čiju izgradnju oni traže godinama, smatraju u islamskoj zajednici Bosne i Hercegovine.